i ostajemo dok ne završimo sve poslove. Ko šta ima u radu? Ne znam ja, hotel je ovo, motel. Upozoravam da se vozi u drugoj brzini. Ja, kakav sam još namjerno upozoravam. Ovo je dol privatno, sigurno. Sad je sve privatno. Ovo je malo iskoristio da ove gore. Evo, ski listovi, hajduška voda ovdje do desnu stranu. Polako jedite, nemojte žuriti da ne bi nekome... Yeah.
Ovog momenta da okružuje ovogodišnji plan svoga putovanja. Napravili smo putovanja, ovo je treće. Danas smo posjetili Banju Vrućicu, manastir Lipje. Evo, stigli smo ovde na Hajdučke vode. To bi bilo za penzionere ovogodišnje ekskurzija koja je pripremljena planski, našim planom, to je treće putovanje koje u ovoj godini ne planiramo više, ali ukoliko se pojave želje da negdje na kraćoj relaciji to napravimo, najvjerovatnije da ćemo to učiniti i za vi želja Udruženja penzionera. Bilo bi to sve za sada što mogu reći. Mogu reći da su oduševljeni penzioneri ovogodišnjim putovanjem, zato što smo imali sreću da nas prati ugodno vrijeme. Evo, danas smo očekivali, kako je najavljeno, naši meteorolozi su javili da će kiša, međutim, evo, imali smo sreću, danas je vrijeme poslužilo dobro, nije hladno, nije snijeg, nije kiša, sve ok, po želji penzionera je ispalo tako. Koliko udruženje broji članova? Udruženje penzionera broji članova 3540, a ukupno udruženje penzionera je 3840. Ja sam predsjednik Udruženja penzionera već 2 godine. Evo, do sada smo ostvarivali nekakve kakve takve inicijative zahvaljujući i dobroj saradnji penzionera i upravnom odboru i skupštini Udruženja penzionera, radi se to što se radi. Pored ovih aktivnosti, ali ima još neke aktivnosti u Udruženju? Pa ima aktivnosti, mi imamo kućnu radinost, to naše žene koje se bave kućnom radinostu, mi smo ostvarivali, ove godine smo imali u Udruženju penzionera, koristili smo naše prostorije u kojima su izlagači, naši 10 izlagača izlagalo svoje dobronamjerne kućne radinosti i radili su, isto tako smo učestvovali na sajmu male privrede gdje smo isto tako izlagali jedan dio naših proizvoda, odnosno naših penzionera koji, zahvaljujući tome što su aktivni, što nisu posustali, već još uvijek aktivno učestvuju u radu i održavanju samog sebe. Evo, toliko. Budući planovi? Idući planovi za narednu godinu, pokušat ćemo da isto ovo održimo i ako mognemo napraviti koju dužu relaciju, da ostvarimo koje putovanje i van naše Republike Srpske. Iako smo i ove godine išli u Srbiju, naredne godine očekujemo da ćemo to proširiti. Očekujemo da će Udruženje penzionera održati ove, da radimo ovu kućnu radinu s koju smo do sada radili i da naši penzioneri budu ti ljudi koji će sami sebe aktivirati, a ne da se pasivno držimo sami oko sebe, da stalno kažemo kako su nam penzije male. One su naravno male, ali uz naš rad aktivan održavamo sami sebe onako kako znamo i umijemo, zahvaljujući to naravno i na našoj opštini koja je lokalna zajednica koja nam izlazi u susret, bar do sada je to bilo stalno u nas. Da,
Nemoj baca. Vrijeme je odlično, moglo se lijepo jesti. Evo ga sam sad. Primakao, rastanak se primakao. Rastanak nam nije mio, nije mio, nije mio. Rastanak nam nije mio. Drugarski je život bio. Život bio, drugarski je život bio.